da insekti, pored toga što nam smetaju i izazivaju alergije, mogu biti i korisni, i to u ishrani, u Evropi je poznato odavno. Ono što je manje poznato jeste činjenica da će Srbija, i to Poljoprivredni fakultet u Novom Sadu, prvi u našoj zemlji pokrenuti proizvodnju brašna od insekata, koje će biti hranivo za nepreživare, prvenstveno za piliće, kokoške, svinje, a onda će se oprobati i u pet industriji za kućne ljubimce. Projekat je podržan od strane Fonda za razvoj nauke, dok je Poljoprivredni fakultet sa mnogobrojnim vrsnim istraživačima nosilac. Radi se o vrsti koja se zove Tenebrio molitori, koja je poprilično interesantna zato što je ona do nedavno bila skladišna štetočina, a onda je pre, recimo, 10 godina promenila status kada su istraživači videli da je njeno brašno izuzetno bogato proteinima, mastima, masnim kiselinama, aminokiselinama i tako dalje. Radi se o jednoj vrsti koja može poprilično jednostavno da se uzgaja. Mi uzgajamo na 40 kvadrata, a mesečno možemo otprilike da očekujemo 700-800 kila sveže mase. Ovaj projekat ima veliki značaj za fakultet zato što je jedini projekat koji se finansira od Fonda za razvoj nauke, a gde je zapravo Poljoprivredni fakultet nosilac i svi članovi tima su zapravo sa Poljoprivrednog fakulteta. Inače, vrednost samog projekta je oko 300.000 evra i realizovat će se u naredne 3 godine kako u laboratorijama Poljoprivrednog fakulteta, tako i na oglednom dobru Agrokampus na Temerinu, gde se nalaze farmski uslovi kako za uzgoj insekata, tako i za oglede na brojlerskim pilićima. U ovaj projekat su uključeni prvenstveno istraživači i zatim asistenti i profesori sa departmana za stočarstvo i departmana za zaštitu bilja. Tako da mi smo zapravo, oni su iz svog ugla posmatranja insekata kao, ajde kažemo, u entomološkom smislu, dok smo mi više okrenuti bili ka upotrebi proizvoda i dobijanju proizvoda koji mogli bi da se koriste u ishrani životinje. Inače, suština ovog projekta bi zapravo trebalo da da odgovore da li na koji način možemo da zamenimo skupa biljna proteinska hraniva nekim alternativnim proteinskim hranivima kao što su hranima koje se dobijaju od larvi insekata. Novac je opredeljen i za proizvodnju insekata, ali i za praktično njihovu upotrebu i mešanje sa drugim supstancama ili drugim komponentama. I ono što je zapravo kruna našeg ogleda su ogledi koji će biti izvedeni na živini. Praktično prvi put ćemo u Srbiji videti kako insekti umjesto, na primjer, soje deluju na metabolizam piliće, kako deluju na prirast i tako dalje. Na javnoj raspravi na Poljoprivrednom fakultetu objašnjeno je na koji način će se prvi put u našoj zemlji u naredne 3 godine proučavati kako na životinski metabolizam deluje brašno dobijeno od insekata. Insekte ćemo da uzgajamo na substratu kao što su, na primjer, mekinje ili drugi otpadi koji dolaze iz mlinske industrije. Oni će biti proizvedeni otprilike 90 dana, na kraju toga ćemo ih skuvati, to se zove blanširanje, 180 sekundi, zatim ćemo ih osušiti i samleti i to brašno koristiti, da li tako ili obezmašćeno upravljanju obroka za piliće. Ideja projekta je da se razvije tehnologija prerade insekata kroz više segmenata, dakle tu imamo periode sušenja, kuvanja insekata, ali i odmašćivanja, mlevenja i tako dalje. To su sve novi izazovi, nešto što mi ovde nikad nismo radili u Srbiji. Naravno, u Evropi se radi već par godina i mi smo u stalnom kontaktu i komunikaciji sa kolegama iz Holandije, iz Francuske, iz Belgije po tom pitanju koje nam pomažu na neki način da što efikasnije uradimo tu tehnologiju napred. Pošto to animalno hranivo, znači da ima jako puno proteina i zamenjuje, hajde kažem uslovno rečeno, skupa hraniva kao što je riblje brašno, pa i soja u neku ruku, i gde dosta varira iz godine u godinu cena i kvalitet tih hraniva, pre svega ribljeg brašna. To je jedna stvar. Druga stvar je ta ekološka i održiva komponenta ovakve proizvodnje, jer vi insekte možete da uzgajate na jako maloj površini, za razliku od soje koje zauzima puno poljoprivrednog zemljišta koje može se iskoristiti za ishranu ljudi. U tome je još jedna stvar, dakle održiva poljoprivreda i još jedna
pa podjednako važna stvar jeste i taj ekološki uticaj u smislu emisije gasova staklene bašte, gde je taj carbon footprint, kako se kaže, odnosno ugljenički otisak, mnogo manji kod ovakve proizvodnje. Prvi ogled na manjem uzorku pokazao je odlične rezultate, kazao je docent Miloš Petrović. Jedan poprilično interesantan ogled gde smo mi zapravo testirali kako ti nus proizvodi poljoprivredne proizvodnje utiču na nutritivni sastav vrste i dobili smo rezultate koji su zaista jedna široka lepeza, gde procenti proteina recimo variraju od 35 do 60, procenti masti od 20 do 40 i mi ćemo u obzir uzeti i samu cenu koštanja i lako dobavljivost tog nus proizvoda i dužinu trajanja insekatskog ciklusa. Otprilike, posle 8 meseci ćemo znati šta je optimalna hrana, a od, recimo, od 8. do 24. meseca ćemo raditi tehnološki proces pravljene hrane, krenut ćemo prvo sa metaboličkim ogledima, a zatim ćemo krenuti sa samim ishranaškim ogledima. Tako da 3 godine pred nama, kao što možete da vidjeti, neće još biti ove lake 3 godine, ali jedan interesantan projekat koji je poprilično interesantan i našoj naučnoj zajednici, ali i zajednici generalno, ne u samoj Evropi, nego u cijelom svetu, jer postoji zaista potreba za alternativnim izvorima proteina. Ogledi i istraživanja u naredne 3 godine sprovodit će se u laboratorijama fakulteta i agrokampusu u Temerinu. Ovi stručnjaci nadaju se da će agrokampus postati živeća laboratorija koja će u prvo vreme proizvoditi malu količinu ovog bogato proteinskog brašna od insekata, a ako potražnja bude velika, spremni su i za masovnu proizvodnju. Kako prenosi energetski portal u Europskoj uniji, od kraja januara 2023. dozvoljena prodaja delimično odmašćenog praha kućnog cvrčka. Prema zakonskoj regulativi, to je za sada dozvoljeno samo jednoj vijetnamskoj firmi. Za ljudsku ishranu u Europskoj uniji mogu da se prerađuju i larve sjajno crne bube pšenične. Slična pravila već neko vreme postoje za skakavce, migrante i larve bube brašnare. U Europskoj uniji su, dakle, za ishranu dozvoljene 4 vrste insekata, a zahtevi za još 8 čekaju na odobrenje. Domaćin će svaki znati, dobar savjet se isplati sa novog portala Vreba, Savjeti sa Agroneba. Posjetite ovog trena i nestaće ta dilema. agrosaveti.rs, sajt koji nudi odgovore.